Aktuelni učesnik elite Marko Janjušević Janjuš danas stiže u Prepolje gdje će biti održan pomen njegovom bratu Mihajlu. Danas se navršava 40 dana kako je Mihajlo, najmeći brat Marka Janjušević Janjuša, sebi oduzeo život. Mihajlo je stupio 24. decembra prošle godine, a pronađen je u stanu 25. decembra. Janjuš je sinoć napustio elitu kako bi prisustvovao snimanju emisije Magazin IN, a prema nezvaničnim informacijama on se odmah uputio ka svojoj rodnoj kući u Prepolju, gde planira da provede dan sa svojom porodicom kako bi otišli na grob svom bratu.